Budžet opštine Petrovo u 2018. godini planiran je u iznosu od 2.590.240 maraka, što predstavlja 0,29% više prihoda u odnosu na budžet za ovu godinu. Poreski prihodi planirani su u iznosu od 1.875.400 maraka, što je za 3,93% više u odnosu na ovogodišnji budžet, dok su neporeski prihodi planirani u iznosu od 280.810 maraka, odnosno 15,64% manje. Kako je precizirano planom budžeta, opština Petrovo će u narednoj godini finansijski učestvovati u realizaciji započetih projekata, jačanje uloge mjesnih zajednica u BiH i razvoj ruralnog poslovanja, a planirana je i izgradnja puta istražne hidrogeološke bušotine i bunara pitke vode u turističkoj zoni Kaluđerica, izgradnja spomenika poginulim borcima mjesne zajednice Kaluđerica i asfaltiranje puteva po principu Marka na Marku. Ja mogu svoje iznijeti lično mišljenje da nisam zadovoljan prihodovnom stranom, što je normalno, znači od 2014. godine mi smo na osnovu raspodjela prihoda od indirektnih poreza zakinuti za nekih oko 400.000 komunalnih maraka, što je velika stavka za ovako jednu lokalnu zajednicu kao što je Petrovo. Međutim, evo, radimo, borimo se. Ono što mogu da kažem, znači da će što se tiče investicija naredne godine izvjesno biti što se iz budžeta i iz ostalih projekata negdje oko 500.000, što je sasvim solidna stvar. Godina je duga, tako da se nadam da ćemo u prihodovnu stranu uspjeti još da popravimo. Na ovom zasjedanju usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine, prema kom je ostvaren višak prihoda, odnosno suficit, od 2.300 maraka. Izvršenje budžeta je za ovih 9 mjeseci suficit od nekih 2000 i nešto i mi se nadamo da će otprilike uravnotežen biti i izvršenje budžeta za kompletnu ovu godinu, a isto tako drago mi je što smo program, odnosno budžet za narednu godinu, maltene jednoglasno usvojili. Odbornici su na današnjem zasjedanju donijeli odluku po kojoj će u 2018. godini poreska stopa za oporezivanje nepokretnosti iznositi 0,15%, a za nepokretnosti u kojima se obavlja proizvodna djelatnost poreska stopa biće 0,10%, što je nepromijenjeno u odnosu na ovu godinu. Zanimljiva je činjenica da ni po jednoj od 24 tačke dnevnog reda nije bilo rasprave, te je sjednica završena za rekordnih 25 minuta.